Imamo jedno interesantno, teško pitanje. Čovjek kaže da je na poslu i zna da neće moći klanjati jedan od dva namaza, primjer radi, neće moći klanjati ikindiju, a može klanjati podni. Da li je preći da naklanja kad dođe kući ili da spoji namaze? Znači čovjek radi u firmi, ima neku pauzu gdje može klanjati podni namaz, ali zna da će morati biti možda na poslu za mašinom, ne može klanjati ikindiju, već do kraja ikindije je završilo radno vrijeme, on mora ići kući. Da li će naklanjati taj namaz ili će spojiti namaze? U svakom slučaju, ako bi se takva stvar desila, znači rijetko, jednom mjesečno, jednom u pola godine, Allah najbolje zna prioritetnije čovjeku da spoji namaze. Da spoji namaze, kao što se radi prije, radi čovjek je doktor u bolnici, došla im je situacija da ima operaciju gdje on zna da će morati raditi 5-6 sati, operacija je teška, a operacija počinje nakon podne namaza, on će spojiti ikindiju, ući u operacijsku salu i operisat će čovjeka, kada iziđe spojit će akšam i jaciju. Znači u takvim situacijama Islam dozvoljava se spoji namaz. Ali ako će to neko raditi svaki dan, spajati namaz, onda se vraćamo na pitanje koliko je čovjek uopšte dozvoljeno da ostane na poslu gdje ne može redovno obavljati namaze.